Narednu akademsku godinu studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi dočekaće u adaptiranom amfiteatru. Prostor se rekonstruiše sredstvima konkursa za sufinansiranje održavanja zgrada i tekućih popravki koje finansira Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost. Dobijena sredstva su u iznosu od 1.100.000 dinara i naravno škola učestvuje pošto je sufinansiranje u pitanju. Zamena poda, znači postavljanje novi pod umesto itisona koji je postojao i krečenje, odnosno adaptacija zidova. Rok za završetak radova je 1. septembar. Investicija u najvažniji prostor Visoke škole u Kikindi značajna je iz više razloga. U amfiteatar nije ulagano nekih 20 godina, odnosno od same postavke, izuzev igračkog poda koji je postavljen na bini. Tako da je nama ovo zaista puno znači, pre svega zbog ovih epidemioloških mera da može da se održava, jer i tison koji je postavljen nije mogao ni da se obriše, ni da se preribe, odnosno da se pridržavamo svih epidemioloških mera. Međutim, kao što vidite, sada je to novi pod koji će moći zaista mnogo lakše da se održava. Ono što je još preostalo da se urade i prozori, pošto smo imali problem oko prokišnjavanja. Pored pomenute investicije, škola je po konkursu za sufinansiranje za nabavku opreme i mašina nabavila i štampač za potrebe štampanja diploma, dodatka diplomi i za potrebe nastave.